Nakon izmjena 2017. godine zakonom o vanjskim poslovima sada je propisano da najviše 30% ambasadorskih mjesta mogu zauzeti oni koji nemaju diplomatsku karijeru iza sebe. Ipak ni to povećanje nije bilo dovoljno veliko da vlast ne prekrši zakon. Tačno polovina, odnosno 17 od 34 naša ambasadora u inostranstvu nisu karijerne diplomate, iako su troje njih, Milica Pejanović-Đurišić, Ferhad Dinoša i Dušan Mrdović, već ambasadori u drugom mandatu, ali su na ta mjesta došli kao političari. I ostali su uglavnom političari iz vladajućih DPS-a, socijaldemokrata, bošnjačke i albanskih partija, a neki funkciju duguju isključivo učivo prijateljstvu sa vladajućom garniturom. Broj onih koje treba skloniti sa javne scene ili iz partije ili se zahvaliti na određen način povećava odnosno neki prethodni period. U Crnoj Gori čini mi se da to postaje pravilo. Činjenica je da zadnjih godina diplomatskom mrežom, baš kada je riječ o kadrovima, upravlja predsjednik Crne Gore i njegov penzionisani savjetnik, a ne vlada i ministarstvo vanjskih poslova. To se može vidjeti po tačno određenim kadrovskim namještenjima, jer tu ljudi slove koji su od velikog povjerenja gospodina Đukanovića ili gospodina Roćena. U najnovijoj smjeni ambasadora pozorišnog reditelja Branislava Mićunovića u Beogradu će zamijeniti politički direktor DPS-a Tarzan Milošević, koji je bio dugogodišnji poslanik i nekadašnji ministar poljoprivrede. Još jedan dugogodišnji poslanik DPS-a, Obrad Mišo Stanišić, ide u Bosnu i Hercegovinu, a do sada je, osim u Skupštini, radio i u vladi, ali ne i u diplomatiji. I ambasador u Kini Darko Pajović iza sebe ima samo političku karijeru. Nakon što je njegova pozitivna Crna Gora spasila vladu Mila Đukanovića 2016. Pajović je kasnije zauzeo ambasadorsku fotelju. Osim toga, u diplomatiji su prethodnih godina završili i nekadašnji gradonačelnik Podgorice Miomir Mugoša, za koga su se vezale razne afere i kome se trenutno sudi, i bivša ministarka nauke Sanja Vlahović, koja je optužena za plagijat. Iako ukazuje da je u demokratskim evropskim državama tendencija da se smanjuje broj političkih ambasadora, Žugić navodi da to samo po sebi ne mora da bude loše, ali kaže da su problem naše diplomatije upravo neki kontroverzni kadrovi. I u crnogorskoj diplomatiji koji su iz politike, iz političkih partija otišli i koji odlično obavljaju svoj posao. Ali zapravo tu dominira i javnost primjećuje nekoliko kadrova koji su sklonjeni zbog raznih afera i skandala koje su imali ovdje. Zakonom o vanjskim poslovima propisano je i da ambasador mora aktivno govoriti najmanje jedan strani jezik, ali imati zapaženu profesionalnu karijeru.